Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković najavila je da će od danas ratari moći da se prijave za davanja po hektaru koja iznose 9.000 dinara. Sredstva po hektaru iznosit će 6.000 dinara plus 3.000 dinara regresa za gorivo. Vlada Republike Srbije je na jučerašnjoj sednici usvojila novu uredbu koja omogućuje da se za davanja po hektaru prijave svi poljoprivrednici koji su registrovali gazdinstva do 31. marta ove godine. Prethodno je bilo propisano da za ovu subvenciju mogu konkurisati u 2023. godini poljoprivredna gazdinstva koja su bila registrovana do septembra 2022. godine. Ovo je da bi bio obuhvaćen veći opsek poljoprivrednika i da se ne bi zatvorila baza sa septembrom prošle godine, već da bi u duhu e-agrara to bilo sa 31. martom ove godine. To je jako bitna stvar, kazala je Tanasković. Javni poziv će biti otvoren do 31. maja i poljoprivredni proizvođači će, kako se budu prijavljivali na e-agrar, ukoliko je kompletna dokumentacija, odmah dobijati novac. Pre ovog poziva raspisan je javni poziv za premiju za mleko za prvi kvartal preko e-agrara. Subvencija za mleko za prvi kvartal trajaće do 18. aprila i to je prva subvencija puštena kroz e-agrar. Prijave za premiju za mleko podnose se preko mlekara, a postoji mogućnost neposrednog prijavljivanja primarnih proizvođača. Do 3. aprila u elektronski registar poljoprivrednih gazdinstava prijavilo se više od 220.000 poljoprivrednih poljoprivrednika i to su uglavnom stočari koji se bave mlečnim govedarstvom.